Danas je u svečanoj sali Kulturno-obrazovnog centra Vuk Karadžić održana 20. sednica Skupštine opštine Plandište, a na dnevnom redu bilo je ukupno 5 tačaka. Odbornici su prvo razmatrali izveštaj o izvršenju odluke o budžetu opštine Plandište za period januar-jun 2022. godine, prema kojem su ukupni prihodi i primanja u prvih 6 meseci iznosili 257.079.864 dinara, odnosno 41,44%, a ukupni rashodi 312.120.256 dinara, odnosno 47,87%. U navedenom periodu ostvaren je suficit od 14.973.710 dinara. Izvršen je jedan rebalans zbog preusmeravanja sredstava, a prema izveštaju budžet je izvršavan prema planu i programu. Još jedna važna tačka dnevnog reda bio je predlog godišnjeg programa zaštite uređenja i korišćenja poljoprivrednog zemljišta opštine Plandište, a nakon razmatranja usvojen je i predlog rešenja o obrazovanju Komisije za sprovođenje postupka javnog nadmetanja za davanje u zakup poljoprivrednog zemljišta u državnoj svojini. Na sednici je usvojen i predlog rešenja o davanju saglasnosti na statut Kulturno-obrazovnog centra Vuk Karadžić Plandište. Naime, Kulturno-obrazovni centar je proglašen institucijom od nacionalnog i kulturnog značaja za makedonsku nacionalnu manjinu, što je ugrađeno u statut, pa će makedonska zajednica imati svog predstavnika u upravnom odboru ustanove. Održali smo 20. skupštinu jako brzo, da kažem, sa ubedljivom većinom, 13 glasova za. Još jednom bih se zahvalio našoj odborničkoj grupi Srpske napredne stranke za našu decu koja se i ovim putem i danas za ovu sednicu uredno odazvala i došli su i izglasali smo važne tačke. Čeka nas do kraja godine bar još jedan rebalans i tako trudimo se da omogućimo predstavnicima izvršne vlasti da svoj posao obavljaju što efikasnije, a naše je da i takođe budemo efikasni, stvorimo im preduslove za to.